Zapažen je povećan broj vakcinisanih prva tri dana ove nedelje. Najviše onih koji dolaze da prime booster, odnosno treću dozu, ali u odnosu na raniji period veći je broj i onih koji su primili prvu dozu. Za samo prva tri dana tokom ove nedelje imali preko 1200 datih doza vakcina protiv COVID-a. Kažem, ono što je svakako značajno u tome jeste da je broj prvih doza veći od broja drugih doza, što znači da to u suštini očekujemo da u narednom periodu bude i svakako budi nadu da će to ići u tom nekom smeru. Starosne strukture koje dolaze da se vakcinišu su se takođe promenile, naglašava dr. Trajković i dodaje. Imamo mlađu populaciju koja dolazi da primi prvu dozu vakcine, uglavnom je to u pitanju Pfizer vakcina, a svakako starija populacija, ona i dalje najčešće i najviše dolazi da primi tu takozvanu treću, oni najviše primaju kinesku vakcinu. Situacija vezana za novozaražene i dalje oscilira. Prema posljednjim podacima na COVID-19, testirano je 337 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 66 lica zaraženo koronavirusom. Od ovog broja 39 iz Vranja, 12 iz Bujanovca, 6 osoba iz Vladičinog Hana, 5 iz Surdulice, 3 iz Trgovišta i 1 iz Bosilegrada.